Ljudi moji, mi nismo ni svjesni šta znači šehadet. A da ne govorim vaš namaz, da ne govorim vaš post, da ne govorim vaša sadaka. Samo ako bude iskreno u ime Allaha obavljena. A kad ima šehadet, on u stvari treba da te potiče za neke druge stvari. Zato je nama Allah stalno dao da se vraćamo u naše džamije, da učimo, jel tako ono što učimo, da učimo ihdina sirata al-mustaqim. Iako smo na pravom putu i kad dođemo da nas održi na tome, jer vidite koliko ljudi danas muslimana se bore jedni protiv drugi u ovim iskušenjima koje smo mi, nažalost, nasjeli na ono što nam je šeitan razbacao, malo koščica, dunjalučkih šićara koje je razbacao, pa brat brata ubija samo što drugačije misli. Ko nam je dao potvrdu za to? Sjećam se jednoga, kaže, mi smo u pravu, ja njemu kažem, halali, brate, ali ja sam mislio da Džibril više objavu ne donosi, ja sam mislio da je sa našim poslanikom, ali i selam, objava završena. Kaže, jeste, pa ko ti to kaže da nije, završena je? Reku, ja kako vidim, nije, jer je samo poslanik, ali i selam, mogu da kaže, ovo je istina, jer mu je Allah to potvrdio preko meleka Džibrila. A ko od nas može da kaže ovo je, osim koji je ajet, koji je vjerodostojan hadis, to možemo reći da je istina. Ovo što ja nekada govorim, ti moraš slobodno kazati, izvini, ja se ne slažem s tim. Jer nije ovo govor od Allaha što ja govorim. I ja sad mogu govoriti, a ne mora tako biti. I ko je sad u pravu kad pogledate dvije suprotstavljene vojske, naši momci odu tamo, čuli ste, i to je po zakonu našem zabranjeno, a i po islamu da ti ideš da brata svoga ubijaš. Jer i ubijeni i ubica idu u džehennem, kaže poslanik alejhiselam. Pa ashabi kažu, kad se dvojica muslimana susretnu, pa jedan drugog ubije. Poslanik alejhiselam kaže, i ubijeni i ubica idu u džehennem. A onda kaže jedan od ashaba, Allahov poslaniče, mi znamo da je ubijeni žrtva, ali što da ide ubijeni, ubica, da oni u džehennem ide, u redu, ubija. Ali što ovaj koji je ubijen? Kaže, i on bi ubio njega da ovaj nije njega. Vidite? Zato musliman ne može podići ruku na brata muslimana, ne može. Čim je digne, džehennem ima da ga stigne. Nemamo druge, razumijete? Nema dizna. Džaba ti sad govori, ja to radim u ime islamske države, ja u ime koje islamske države? Ko imaš potvrdu, tebi to melek Džibril donio, kao što je poslanik alejhi selam donio, i on je imao direktive od Allaha kada će koji potez da sačini, i dok ne ispunimo takve uvjete, nemamo pravo tražiti od ljudi da rade ovo što danas radi u svijetu.